Radnicima su njemačke firme Leitner i POR dugovale novac za urađene poslove, a današnjim isplatama njihova 15-dnevna agonija je konačno okončana. Čini se da je pritisak medija u Njemačkoj i našoj regiji natjerao firme da isplate dugovanja. Podsjetimo, iako su radnici optužili Elvisa Kaltaka da ih je prevario, ispostavilo se istina je drugačija. Ovu informaciju potvrdio je i radnik Elvir Hodžić. Zadovoljan sam i umoran od svega. Vraćam se u Bosnu da se dobro odmorim, kazao je Hodžić. Kaltak je rekao da su izmišljotina da je poslove u Njemačkoj dogovarala njegova firma, te da je u Minhenu vodio poslovnicu Baugradnje. Priča o mom bijegu je potpuno neutemeljena. Bio sam kratko privatno u Bosni i Hercegovini gdje sam i rođen i u Sloveniji gdje sam imao termin kod notara. Zadovoljan sam i sretan što se sve ovako odigralo. Možda mi nećete vjerovati, ali da nismo prekinuli radove kod firme Leitner, a to je bila moja ideja, i da se nisu uključili mediji, Leitner bi nas prevario, kao što je to već uradio sa nekoliko firmi iz Slovenije, Hrvatske i regije, rekao je Kaltak. Dodaje da je preživio teške trenutke proteklih dana jer je blaćen i kompromitovan, ali da je zadovoljan epilogom svega jer su bosanski građevinci naplatili svoj rad. Kao što se vidi iz platnih lista za januar i februar, građevinci Baugradnje, a ne Kaltgrada, radili su na gradilištima za Leitner i POR umjesto Penzberg. Firma Leitner ostaje dužna Baugradnji i taj dug ćemo tražiti preko advokata. Leitner je već od 17. marta uveo druge firme u posao i neka im je Bog na pomoći, kaže Kaltak. Odgovarajući na pitanja koje je to firme prevario njemački poslodavac Leiter, Kaltak navodi slovenačku Medija Gradnju, hrvatsku Zimsku lavu te određene firme iz Bugarske i Rumunije.